Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem organizovalo je tradicionalno takmičenje u kuvanju gulaša koje je okupilo takmičare iz svih krajeva Srbije. Događaj prepoznatljiv po prijateljskoj atmosferi i pozitivnom duhu bio je prilika za pokazivanje kulinarskih veština, ali i za druženje i jačanje zajedništva. Naše udruženje je prijateljsko udruženje sa udruženjem Srem iz Stare Pazove. I mi kod Gorana dolazimo 20 godina i uvijek smo zadovoljni sa gostoprimstvom i sa uslovima koji nam ovdje Goran obezbedi. A ovo je jedinstvena prilika da se naše osobe sa invaliditetom sretnu, razmijenu iskustva, malo druže, malo veselja, jednostavno da poboljšaju svoj kvalitet života. Prelep i drago mi je kad vidim ove ljude tako što se trude tako u tim kolicima i da imaju želju i volju za ovako nešto. To je stvarno za svaku pohvalu. Veliki doprinos događaju dali su i učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki i Stare Pazove, predvođeni profesorkom fizičkog vaspitanja Elvirom Ignjatović, koji su učestvovali u sportskim aktivnostima zajedno sa osobama sa invaliditetom. Lepo, kuvamo, igramo fudbal i tako. Ste vi pobednici u fudbalu? Jesmo. Kakav je osjećaj? Dobar, super. Ideja je da se deca upoznaju sa takozvanim nevidljivim ljudima, jel? Da shvate da postoje i drugačije stvari i da oni sami shvate koliko su srećni što su zdravi. Oni su prihvatili to, tako da sam dovela svoj razred sedmi da sa njima odigra fudbalsku i odbojkašku utakmicu kao i neke druge sportske aktivnosti. Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova kao i Društvo za afirmaciju invalida Feniks pružili su veliku podršku manifestaciji i čime su doprineli njenoj uspešnoj realizaciji. Centar za socijalni rad i ove godine treći put za redom, ovaj put uz podršku opštine Stara Pazova, realizuje projekat Moj kutak u gradu, odnosno dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom. Prošle godine smo također učestvovali na ovom takmičenju koje organizuje Fruška Gora Srem, udruženje paraplegičara, pa smo simbolično napravili dve ekipe iz razloga što većina učesnika jesu i članovi Feniksa, ali također su i korisnici u Centru za socijalni rad, najčešće tog dodatka za pomoć i negu koji im mnogo znači u životu. Kuvanje gulaša je samo jedna od mnogih aktivnosti koje organizuje Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem, a ovakvi događaji predstavljaju važan korak ka izgradnji inkluzivnog društva koje podržava sve svoje članove. Mi od 2006. organizujemo, znači, i tradicionalno. Jedino godinu kada je bila korona smo propustili jer nismo imali uslova ni mogućnosti da to odradimo. Dakle, svaka godina je bila odrađena i moram da kažem još jednu stvar. Znači, mi smo organizator, a finansira nas Ministarstvo rada za zapošljavanje socijalne politike i opština Stara Pazova. Doprinos manifestaciji dalo je i Udruženje ribolovaca Linjak iz Nove Pazove koje je pomoglo u spremanju hrane.